Zajedno radimo i sarađujemo. Saradnja Republike Srpske i Srbije je dobra, tačnije nikada nije bila bolja, rekao je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Ono što je najvažnije jeste da smo dogovorili da počinjemo izgradnju autoputa Kuzmin-Bijeljina, poručio je Dodik nakon sastanka sa Vučićem. I to je projekat koji smo zagovarali i onda kada smo ovdje na jednom od sastanaka ranije govorili o tome, bilo je skepse, a danas već najavljujemo početak radova polovinom ove godine. Mi ćemo zajedno da otvorimo radove, nadamo se, tokom kasnog proleća ili ranog leta na autoputu kojim ćemo spojiti Bijeljinu preko Kuzmina sa autoputem Beograd-Zagreb, dakle, i imati time obezbeđen autoput Beograd-Bijeljina, zatim će Republika Srpska i predsjednik Dodik da nastave prema Brčkom. Dodik je istakao kako nema opštine u Srpskoj gdje se sredstvima Srbije nije intervenisalo. Srbija u svakom pogledu brine o Srpskoj, istakao je Dodik te dodao kako je Srbija najvažniji faktor razvoja u regionu. Tamo gdje se pojavi neki investitor iz Srbije ili pak zanimljiv strani investitor da investira na prostor Republike Srpske, moći će da se koriste sredstva posticaja iz razvojnog fonda Republike Srbije i dijelom naravno iz Republike Srpske shodno našim moćima i našoj ekonomiji. Dodik je rekao da su pritisci na Republiku Srpsku veliki. Poručuje on kako je njegov poziv da se izmakne od dnevno političkih tema i da se fokusira na važna pitanja. Ne smijemo ostati naivni po ovim pitanjima i da Republika Srpska je ostajala sama u mnogim situacijama. Mi smo to razumjeli da Srbija u ranije vremenu i nije mogla da bude s nama na važnim pitanjima razgradnje Republike Srpske. Danas pozicija Srbije prema Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj je nama veoma jasna i to je dovoljan okvir i dobar okvir da mi možemo uspješno da djelujemo. A to je poštivanje Dejtonskog sporazuma, naravno integriteta Bosne i Hercegovine. Vučić je rekao da je upoznao predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika sa svim što se zbiva u Srbiji, pogotovo o Kosovu i Metohiji, a prvenstveno o taksama Prištini. Srbija će dati za mlade preduzetnike u Republici Srpskoj 1.000.000 evra, a Republika Srpska 500.000 evra. Želimo da sa tim programom nastavimo i mislimo da će dati dobre rezultate u razvoju preduzetničkog duha kod našeg naroda u Republici Srpskoj. Vučić je naveo da je trgovinska razmjena dostigla vrhunac i Srbija je prvi spoljno-trgovinski partner Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine.